Milan Stanković započinje promociju svog novog albuma i to premijernim emitovanjem spota za pesmu Mašina. Milan Stanković završio je snimanje novog albuma koji će objaviti za nekoliko dana. Promociju započinje u utorak u emisiji Amidži Show u kojoj će premijerno prikazati spot za pesmu Mašina. Tom prilikom publici će predstaviti još jednu numeru Nisi mu ti žena. Sudeći i prema komentarima onih koji su prisustvovali snimanju spota, Milan će i s novom ekranizacijom pomeriti granice i opravdati poverenje svojih brojnih fanova kojih ima u celoj Evropi. O čemu je reč u spotu, pevač drži u strogoj tajnosti jer želi svojoj publici da pripremi pravo iznenađenje. Jedino je otkrio da ima filmsku scenografiju. Inače, uporedo s promocijom novih pesama, Milan Stanković će nastaviti da žirira u najgledanijem muzičkom šovu Pinkove zvezdice. On se posle jednomesečne pauze vraća nastupima 8. marta koncertom u Travniku.